Ne mogu više. Život mi uze. Samo daj, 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 daj. Gdje sam ja tu? Meni treba neko da me razumije. Treba mi sigurnost. Meni treba partner. Pravi partner. Pa nađi pravog. Zamijeni ga. Ne mijenjajte život. Zamijenite kredit. Kredit Inteza San Paolo banke sa kamatnom stopom od 3%. Zamijenit ću ga. Da znaš da hoću.